Tokom 20. stoljeća dva čovjeka rođena u Bosni i Hercegovini nagrađeni su Nobelovom nagradom. Bili su to Ivo Andrić, Nobelova nagrada za književnost, i Vladimir Prelog, koji je 14 godina poslije dobio ovu prestižnu nagradu u oblasti hemije. Vladimir Prelog, jedan od najznačajnijih hemičara prošlog stoljeća, rođen je 23. jula 1906. godine u Sarajevu. Otac mu je bio ugledni profesor i historičar Milan Prelog, koji je u Sarajevo došao iz Češke nakon austrijske okupacije Bosne 1878. godine. U rodnom Sarajevu, kao stipendist kulturnog društva Napredak, pohađao je osnovnu školu. Sa nepunih 8 godina, 28. juna 1914. godine, stajao je sa ostalom djecom koja su trebala bacati cvijeće dobrodošlice na austrougarskog prestolonasljednika Ferdinanda. Nekih stotinjak metara dalje, prije nego li je došao do Vladimira Preloga, Ferdinanda je ubio Gavrilo Princip. Već naredne godine, nakon razvoda Milana Preloga i Marije Četolo 1915. godine, Vladimir sa ocem odlazi u Osijek, gdje upisuje gimnaziju. Zahvaljujući profesoru Ivanu Kuriji, počinje se zanimati za hemiju. Pod njegovim mentorstvom već u 15. godini objavljuje svoj prvi naučni rad u Chemische Zeitung. Nakon mature u Zagrebu 1924. godine, Prelog odlazi na studiji hemije u Prag, gdje će i doktorirati sa 23 godine 1929. godine pod mentorstvom Emila Votočeka. U Pragu se oženio sa Kamilom Vitek, s kojom će provesti narednih 65 godina u braku, u kojem je rođen i njihov jedini sin Jan. U Pragu radi kao voditelj jedne hemijske laboratorije, nakon čega se na poziv kolega vraća u Zagreb 1935. godine, gdje započinje svoju akademsku karijeru kao profesor organske hemije na Tehničkom fakultetu. Smatra se utemeljiteljem Zagrebačke škole organske hemije. Još u to vrijeme svojim naučnim radom i patentima Prelog stiče slavu velikog evropskog hemičara. Zahvaljujući njegovim patentima, zaslužan je i za stvaranje tada čuvenog antibiotika streptazol i drugih antibiotika na osnovu kojih će se već tih godina razviti hrvatska farmaceutska industrija. Nakon uspostavljanja Ustaške NDH, Vladimir Prelog u decembru 1941. godine na prijedlog Nobelovca Lavoslava Ružičke odlazi u Švajcarsku, gdje nastavlja svoj naučni rad. 1947. godine Vladimir Prelog postaje predsjednik Ciriškog zavoda za organsku hemiju i redovni profesor na Saveznoj visokoj tehničkoj školi u Cirihu. Područje njegovih istraživanja uglavnom su heterociklični spojevi, alkaloidi i antibiotici. Glavno zanimanje bila mu je stereohemija molekula. Zaokuplja ga problem prostorne građe molekula. Uvodi naziv hemijska topologija za područje stereohemije koje se bavi geometrijskim svojstvima molekula. U svojoj karijeri Prelog je patentirao 24 patenta i napisao preko 400 naučnih radova. 1975. godine Vladimir Prelog za radove na području organskih prirodnih spojeva i stereohemije dobiva Nobelovu nagradu za hemiju. Bio je član najvećih svjetskih akademija, američke, sovjetske, njemačke, britanske i drugih. Autor je i autobiografije Moja 132 semestra hemije. Vladimir Prelog, iako poznat po svojoj duhovitosti, rijetko je dozvoljavao uvid u svoj privatni život. Ipak, jednu od najzanimljivijih knjiga o ovom naučniku napisao je novinar Vehid Gunić. Prelog je bio jedan od inicijatora peticije protiv rata u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, koju je potpisalo 112 Nobelovaca. Umro je u Cirihu 7. januara 1998. godine u 91. godini života. Urna s pepelom svečano je pokopana 3 godine kasnije na groblju Mirogoj u Zagrebu. Spomenici Vladimiru Prelogu podignuti su u svim gradovima u kojima je živio, Osijeku, Zagrebu, Pragu, Cirihu. Povodom obilježavanja 100. godišnjice rođenja, na njegovoj rodnoj kući u ulici Josipa Štadlera postavljena je spomen ploča.
Ovaj Nobelovac sa švicarskim pasošem i danas je ponos mnogih gradova i država. Vladimir Prelog po vlastitom opredjeljenju bio je građanin svijeta. Životna poruka Vladimira Preloga bila je: svijet je kiralan i klinalan, uživajte u simetriji gdje god je nađete.